Otvara se izložba Objekti opasnih namjera koju smo razvili Damir Prizmić i ja. Izložba je zapravo razvijana kroz jedan duži vremenski period i bavi se svakodnevnim predmetima zapravo i načinima na koje koristimo i stupamo u interakciju sa svakodnevnim predmetima i osjećajima koje kroz tu interakciju gradimo prema svakodnevnim predmetima, a ti osjećaji vrlo često zbog različitih razloga nisu najbolji, odnosno vrlo često te predmete ili se bojimo ili osjećamo neku tjeskobu ili smo njima frustrirani zato što ne rade ili odbijaju na neki način poslušnost, dakle ono da izvode svoju primarnu funkciju i zbog toga, zbog tih osjećaja koje imamo prema svakodnevnim predmetima, kreirali smo izložbu koja preopituje te načine i proizvodnje i korištenja i tehnologije zapravo koje stoje u pozadini toga. Znači, koncept izložbe je predstavljen kroz šest tipskih nekakvih objekata koje smo izabrali i radi nekih i ograničenja, znači nekakvih šest objekata koji pričaju tu neku priču. Znači, svaki od tih objekata ima svoj matični objekt iz kojeg je priča nastala i ima taj spekulativni svoj par, znači nekakav alternativni dizajn ili koncept ili umjetnički objekt koji se veže za stvarni objekt, ali ono priču ili dovodi do apsurda ili znači gura je dalje. Tako u ovom slučaju imamo plinske boce kao objekt koji, znači, pri samom pogledu na tu formu osjećamo nekakvu tenziju, znači on ima i ugrađenu i povijesnu priču, znači sa mirisom koji je dodavan kako bi povećao sigurnost plina i smanjio opasnost od eksplozije. I onda imamo taj alternativni objekt koji je zapravo ekstrahirani plin, znači imamo parfem koji je bezopasan, ali stvara nekakvu tenziju kao opasnost. Znači, ovdje vidimo, tema je služba za korisnik, odnosno referira se na automate govorne koje dobijemo, znači često kad zovemo neke javne službe, je zapravo radi nekakve optimizacije njihovih kao broja operatera, su oni napravili neki poluautomatizirani sustav koji nas u većini slučajeva potpuno isfrustrira i mi smo u njemu izgubljeni i zapravo može biti vrlo opasan. U ovom slučaju mi smo uzeli, to smo pokazali na primjeru Tele2 službe za korisnike, gdje smo napravili mapu zapravo tog cijelog njihovog internog sustava, tako da na jedan način i olakšamo, znači da nađemo najbrže izlaze do fizičkog, do stvarnog operatera. A s druge strane smo razvili taj alternativni scenarij u kojem, ok, ako je cilj bio smanjiti broj operatera, onda možda treba otići korak dalje da se na kraju tog puta zapravo nazove drugi Tele2 korisnik i da pokušaš s njim riješiti problem, znači da uopće ne postoji služba za korisnike. Znači, izložba je stvarno proizašla iz naših osobnih frustracija, postoji par nekih konkretnih priča i znači to je bio naš poticaj i možda nismo uspjeli riješiti te frustracije, ali na neki način smo ih uspjeli bar učiniti vidljivim, jer mislimo da je ta frustracija nešto što ljudi uopće ne povezuju sa objektima, nego povezuju često sa sobom. Znači ti neki disfunkcionalni objekti koji nas okružuju i zapravo mi mislimo da smo ili glupi ako ne znamo koristiti nešto na računalu, pa to čak ne želimo ni reći jer ispadamo glupi da ne razumijemo nešto, a zapravo se radi o tome da su ti objekti često glupi ili čak imaju taj opasnu karakteristiku. I problem je znači u dizajnu i samoj logici njih. Tako da na taj način smo učinili to malo vidljivim pa nam je lakše, ali mislim ti objekti uglavnom još uvijek su takvi kakvi jesu i okruživat će nas.